Dobroveče, moje ime je Jelena Drača, a ovo su vesti dana. Odbornici Skupštine opštine Stara Pazova su na današnjoj sednici usvojili finansijske planove mesnih zajednica, planove rada predškolskih ustanova, Poletarac i Radost, Centra za kulturu, turističke organizacije, Crvenog krsta, Narodne biblioteke, gde je za direktora na četvorogodišnji period imenovana Dragana Milaš. Iz budžeta opštine Stara Pazova za 10 mesnih zajednica predviđeno 111,5 miliona dinara, koji su raspoređeni prema veličini, odnosno broju stanovnika po mesnim zajednicama. Najviše po 18 miliona 950 hiljada dinara pripala je Novoj i Staroj Pazovi, dok je najmanja mesna zajednica Krnješevci dobila 5 miliona dinara. Po 9 miliona je opredeljeno za Vojku i Golubince, po 14 za Stare i Nove Banovce, 9 za Belegiš, 7 miliona 600 hiljada dinara za Banovce Dunav, a za Surduk 6 miliona dinara. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić drugi dan posete Hrvatskoj posvetio je Srbima koji žive u toj zemlji. Na početku dana posetio Vrgin most i razgovarao sa meštanima uz pojačano prisustvo policije. Došao sam da bismo napravili bolje odnose između Srbije i Hrvatske, gde bismo se međusobno poštovali, rekao je Vučić i poručio da treba sa ponosom da nose srpsko prezime. Vučić im zatim obišao jednu petočlanu srpsku porodicu, lokalnu školu i dom kulture gde se okupilo oko 200 meštana, koji su predsedniku izneli probleme, pre svega egzistencijalne, sa kojima se Srbi u Hrvatskoj suočavaju. Meštani ističu da im ova poseta mnogo znači u smislu podrške u političkom i svakom drugom obliku, ali naglašavaju da se teško živi, te da bi njima najviše značilo ako bi poseta omogućila pomake na ekonomskom planu. Podsećamo, Ustaše su 1941. godine u ovom mestu i okolini ubile više od 1500 Srba. Tokom operacije Oluja život je izgubilo 67 srpskih civila, od kojih se neki vode kao nestali. Do 90-ih je tamo živelo nešto više od 17.000 ljudi, uglavnom Srba, a zatim je mesto opustelo. Danas tamo ima povratnika, te u samom Vrgin mostu i 19 okolnih sela, sada živi nešto manje od 2000 Srba i nešto više od 900 Hrvata. Posetu Hrvatskoj srpski predsednik počeo juče prepodne susretom sa hrvatskom predsednicom Kolindom Grabar-Kitarović, posle čega je poručio da se srpska i hrvatska strana gotovo ni u čemu ne slažu, ali da po pitanju budućnosti nemaju suprotstavljene interese. Tokom protekle godine u Vojvodini je zabeležen rast industrijske proizvodnje za blizu 8%. Najveći rast postignut je u prerađivačkoj industriji, proizvodnji mašina i opreme, hemikalije i hemijskih proizvoda, gume i plastike. Ocenjeno je na danas održanoj konferenciji za medije posvećenoj privrednim kretanjima u Vojvodini. Pored industrijske proizvodnje nije izostao ni raskod uslužnih delatnosti u oblasti saobraćaja i transporta, ugostiteljstva i turizma, što potvrđuje podatak o skoro pola miliona domaćih i stranih turista tokom godine. O privrednim kretanjima u Vojvodini govorio potpredsednik pokrajinske vlade Đorđe Milićević, a isto i su prisustvovali predstavnici Privredne komore Vojvodine i Razvojne agencije Vojvodine. Preko 205 miliona dinara izdvojeno u budžetu pokrajinske vlade za regresiranje prevoza učenika srednjih škola na teritoriji Vojvodine, odnosno za srednjoškolce koji svakodnevno putuju od mesta stanovanja do škole i nazad, kao i za finansiranje ili sufinansiranje programa i projekata u oblasti obrazovanja, i to u oblasti osnovnog i srednjeg obrazovanja, podizanje kvaliteta učeničkog standarda, jačanje jezičkih kompetencija kako osnovaca, tako i srednjoškolaca, dvojezičnu nastavu i obrazovanje odraslih. Opštine i gradovi mogu aplicirati za sredstva do 9. marta. Neformalna organizacija Human Show u saradnji sa Kancelarijom za mlade organizuje u sredu humanitarnu žurku za pomoć Nikoli Vulinoviću iz Stare Pazove, kome su potrebna sredstva za nastavak lečenja. Žurka će biti održana simbolično na Dan ljubavi pod nazivom Noćni život za život u holu Bele zgrade sa početkom u 21 čas. Ulaz se neće naplaćivati, bit će postavljene kutije za dobrovoljne priloge, a prodavaće se i majice sa logom Human Showa. Sredstva se mogu platiti putem SMS poruke 372 na 3030. Sve ostale informacije i broj žiro računa mogu se vidjeti na Instagramu i Facebook stranici Human Showa, gde se nalazi i plan za sljedeće akcije ove neformalne organizacije. Događaj su podržali mnogi volonteri, brojni privrednici, opština Stara Pazova.
Bez obzira na ubrzani razvoj savremenih tehnologija, komuniciranje radio još uvek ostaje najrasprostranjeniji mediji. Zbog toga je UNESCO 2011. godine utvrdio Svetski dan radija, i to 13. februar, zato što je 1946. godine prvi put emitovan program radija Ujedinjenih nacija. Dve decenije kasnije sa radom je počela prva lokalna radio stanica u Sremu, druga u Vojvodini, Srbiji, Radio Vojka, danas radio televizija Stara Pazova. Ni televizija, ni internet nisu uspjeli da potisnu radio i on dalje ima svoj put do slušalaca. Čak su moderne tehnologije učinile radio još slušanijim. Tako program radio televizije Stara Pazova danas možete pratiti uživo i preko interneta u bilo kom delu sveta. Ove godine se obeležava 50 godina karatea u Vojvodini. Opština Stara Pazova je jedna od retkih u Sremu koja je pre samo desetak dana iznedrila prvu ženu evropskog karate sudiju, a u pitanju je 47-godišnja Anđelka Šavija iz Nove Pazove, koja je pre 7 godina počela da se bavi sudijskim poslom, ne sluteći da će od 1. februara ove godine biti u prilici da sudi evropske mečeve. Dobivši licencu evropskog sudije u karateu, Novopazovčanka se ubraju retke žene sa ovim zvanjem, ne samo u opštini Stara Pazova, već u čitavoj Srbiji. Novopazovčanka za cilj ima da u godini karatea u Vojvodini napreduje ka višim sudijskim zvanjima i bude deo olimpijade koja će se održati 2020. godine u Tokiju. Srpski teniser Dušan Lajović uspešno je startovao na turniru u Buenos Airesu, pošto je u prvom kolu savladao Argentinca Facunda Banjisa sa 7-6, 6-1. U zaostaloj utakmici 10. kola Superlige rukometašice mladosti iz Nove Pazove će sutra u gostima igrati protiv ekipe Jagodine. Pred ovo gostovanje mladost se nalazi na 5. mestu i ima 11 bodova. Utakmica u Jagodini će početi sutra u 19 časova. Sutra oblačno i hladno sa kišom i susnežicom. Temperatura jutarnja 0, maksimalna dnevna 3 stepena. Sa vremenskom prognozom završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program radio televizije Stara Pazova.